Vangradskih sredina saobraćaj umerenog intenziteta i obavlja se po pretežno suvim kolovozima. U planinskim predelima vidljivost je smanjena zbog niske oblačnosti. Na putevima trasiranim kroz klisuristenske useke učestala je pojava odrona. Za saobraćaj je zatvoren stari most na Dunavu kod Beške. Saobraćaj se obavlja dvosmerno preko novog mosta. Mnogi vozači zbog kućnog budžeta ne produže registraciju vozila na vreme, što ih kasnije može duplo stajati. Vrlo je važno da znaju ovo iz razloga što se nepostupanje po ovoj odredbi zakona, odnosno pravilnika o registraciji, mogu naći u neprijatnoj situaciji da moraju da plate kaznu i sem da odjave, ukoliko ne odjave tablice, i sem toga moraju nanovo registrovati vozilo, odnosno imaju trošak novih tablica. Na državnom putu Beograd-Zrenjanin na deonici od raskrsnice sa ulicom Branka Momirova do skretanja za Kotež na snazi izmena režima saobraćaja zbog radova na redovnom održavanju. Radio Televizija Srbije želi vam srećan i bezbedan put.